Uoči jučerašnjeg zasjedanja Skupštine Republike Srpske, na kojoj je usvojena takozvana deklaracija o zaštiti nacionalnih i političkih prava i zajedničkoj budućnosti srpskog naroda, visoki predstavnik Kristijan Šmit obratio se predsjedniku Skupštine Nenadu Stevandiću pismom kojeg je portal Oslobođenje ekskluzivno objavio. Šmit je između ostalog naveo da deklaracija sadrži nekoliko problematičnih zaključaka koji su u direktnoj suprotnosti sa Dejtonskim sporazumom. Poručio je da je Republika Srpska sastavni dio Bosne i Hercegovine i da je zaštićena opštim okvirnim sporazumom za mir i Ustavom BiH, te da se definiše kao multietnički entitet Srba, Bošnjaka i Hrvata te ostalih uz izričitu klauzulu kojom se zabranjuje diskriminacija, a da se deklaracijom ovaj ustavni princip ne priznaje iako je ugrađen i u Ustav Republike Srpske, kao i da entiteti nemaju pravo na secesiju. Naglasio je Šmit da bi usvajanje deklaracije, što se na kraju i dogodilo, predstavljalo zvaničan čin koji bi doveo u pitanje obaveze i odgovornosti Republike Srpske prema opštem okvirnom sporazumu za mir, a koji, kako je navedeno, ne samo da štiti suverenitet, teritorijalni integritet i unutrašnju administrativnu strukturu BiH, nego i samo postojanje Republike Srpske. Pozvao je Šmit entitetske organe vlasti da iskoriste prilike koje pruža proces integracije u Evropsku uniju kako bi ostvarili napredak, unaprijedili ekonomski razvoj, podigli životni standard i ubrzali i proširili reforme za dobrobit građana, umjesto što nastavljaju s politikom koja za cilj ima podrivanje temelja Dejtonskog mirovnog sporazuma, te istakao da neće oklijevati da izvijesti Upravni odbor Vijeća za provedbu mira i da preduzme odgovarajuće i odlučne mjere u skladu sa njegovim mandatom. Visoko sudsko i tužilačko vijeće na vanrednoj sjednici odbilo je prijedlog za suspenziju člana VSTV-a Saše Srajlića, protiv kojeg je ured disciplinskog tužioca ranije podigao tužbu. Za suspenziju je glasalo 7 članova, dok je 5 bilo protiv. Jedan od glasova protiv bio je i predsjednika VSTV-a Halila Legumđije. Ured disciplinskog tužioca je podigao tužbu protiv Srajlića i zatražio privremeno udaljavanje s funkcije u VSTV-u zbog toga što je navodno neprimjereno komunicirao s određenim osobama iz predmeta koji su pokrenuti, a to se prvenstveno odnosi na njegov susret sa nekadašnjim federalnim zastupnikom Halilom Bajramovićem uoči ročišta koje se vodilo u Vrhovnom sudu Federacije. Bila je dilema, malo je specifična situacija, ured disciplinskog tužioca kao jedini ovlašten je postavio to na način da člana vijeća tužioca Srajlića tuži, jeli, stave da mu na teret disciplinski prekršaj koji je počinio ne kao član vijeća, nego kao tužilac. I sad se tu javila jedna specifična, vrlo specifična situacija i mi smo se morali odrediti spram toga da li će disciplinski postupak koji je dostavljanjem tužbe otpočet, da li će se odvijati pred komisijama vijeća ili ovim eksternim komisijama koje su formirane u smislu zakona o izmjenama i dopunama zakona o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću. Novi rektor Univerziteta u Sarajevu je Tarik Zajmović, koji će naslijediti Rifata Škrijelja, koji je na tom mjestu proveo prethodnih 8 godina. U prvom krugu glasanja nije bilo potrebne većine, a u drugom krugu Zajmović je imao 24 glasa, a protukandidatkinja Almira Hađović-Đuvo, redovna profesorica Medicinskog fakulteta, dobila je 23 glasa, dok je jedan bio nevažeći. On je trenutno redovni profesor na Ekonomskom fakultetu u Sarajevu. U biografiji Zajmovića se navodi da je objavio niz istraživačkih studija i publikacija, da je autor ili koautor 10 knjiga i nekih od značajnijih strateških dokumenata vlade, ima iskustvo u metodologijama upravljanja projektima, standardima, procedurama u vezi s planiranjem i izvođenjem projekata, kao i provedbenim okvirima UN-a, Evropske komisije i drugih međunarodnih organizacija. Jedan je od autora državne strategije razvoja informacionog društva i regionalnih okvira razvoja informacionog društva e-agende i e-agende plus. Mi želimo fokus da stavimo na studijske programe na naše studente i želimo napraviti jednu sveobuhvatnu reformu studijskih programa i kvalitete ukupne studiranja, odnosno ono što se često naziva ukupno studentsko iskustvo Univerzitetu Sarajeva. Dakle, naše, evo tako kažemo, plan aktivnosti ponajviše biti orijentisan ka poboljšanju ukupnog studentskog iskustva na Univerzitetu Sarajeva kroz naše projekte digitalizacije, kroz projekte različitih razvoja različitih centara, evo da tako kažemo, izvrsnosti. Na neobilježenoj lokaciji u Šarića Haremu u Mostaru izvršena je ekshumacija pod nadzorom tužilaštva BiH, kojom prilikom su pronađeni skeletni ostaci jedne osobe. Posmrtni ostaci bit će prebačeni u gradsko groblje Sutina radi obdukcije, identifikacije i forenzičke obrade. Na ekshumaciji su bili prisutni istražilac iz posebnog odjela za ratne zločine tužilaštva BiH, patolog, predstavnici Instituta za nestale osobe, Međunarodne komisije za nestale osobe u BiH, kao i policijski službenici MUP-a HNK koji osiguravaju lokaciju. Desetine hiljada Gruzijaca sinoć na ulicama dočekalo fudbalsku reprezentaciju koja je porazom od Španije u osmini finala završila nastup na Evropskom prvenstvu u Njemačkoj, ali ostavila odličan dojam zalaganjem i borbom na terenu. Gruzija je u prvom nastupu na Evropskom prvenstvu izborila plasman u osminu finala,
zbog čega im je upriličan svečani doček na Trgu oslobođenja u Tbilisiju. Selektor Vili Sanjol obećao je da će odvesti Gruziju prvi put i na svjetsko prvenstvo 2026. godine. Doček i zabava završeni su spektakularnim vatrometom.